Osnivač aplikacije za razmjenu poruka Telegram, Pavel Durov, pritvoren je u Parizu u okviru istrage o sajber kriminalu, navode tužioci u Francuskoj. Telegram je šifrovana aplikacija s gotovo milijardu korisnika. Posebno je utjecajna u Rusiji, Ukrajini i zemljama bivšeg Sovjetskog saveza. Durov je u aprilu rekao da su neke vlade pokušali izvršiti pritisak na njega, ali smatra da bi aplikacija trebala ostati neutralna platforma. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron negira da je riječ o političkom hapšenju. Predsjednik Telegrama uhapšen je na francuskom tlu u okviru sudske istrage koja je u toku. To nikako nije politička odluka. Na sudijama je da odluče o tome. Članica ruskog parlamenta Marija Butina smatra da hapšenje Durova ugrožava slobodu govora. Sloboda govora u Evropi je mrtva. Elon Musk je slobodan, kao i Mark Zuckerberg. Ali Pavel Durov je sada u zatvoru. Zašto? Zato što je Rus. Rus je po nacionalnosti, ali i prema državljanstvu. Označeni kao osoba koja će biti žrtveni jar za Zapad, kao zli Rus. Slično razmišljaju i stanovnici Moskve. Njegovo zatvaranje povezano je s činjenicom da je čovjek koji se drži svojih principa, a njegov glavni je sloboda govora. Mislim da su sve optužbe, koliko ih ima, 20 lažne, uhapšeni iz političkih razloga. Durov je napustio Rusiju prije decenju, gdje se također borio s političkim pritiscima. Od 2021. ima francusko državljanstvo. Kompanija Telegram je saopćila da Durov često putuje u Europu te da ništa ne krije. Smatraju apsurdnim da ga se dovodi u vezu sa zloupotrebom aplikacije. Kerim Sefer, Al Jazeera.